Žalosno je što na kapiji bolnice svaki mjesec moramo da tražimo svoja zakonom zagarantovana prava i što smo došli u situaciju da smo eksistencijalno ugroženi. Poručili su radnici bolnice Istočno Sarajevo okupljeni ispred kapije ove zdravstvene ustanove, tražeći isplatu plate za mjesec januar. Strašno je kad zvaničnu informaciju dobijete od rukovodioca da ne zna kad će biti primanje za januar, a danas je 27. mart. Osnivač naše ustanove je Vlada Republike Srpske, kao i svih ustanova bolničkog nivoa u Republici Srpskoj i većina njih ima primanja, samo mi nemamo. Obzirom da je rukovodstvo bolnice Istočno Sarajevo, kako tvrde nezadovoljni radnici, zabranilo sindikatima da učestvuju u informativnim okupljanjima radnika, ispred kapije ove zdravstvene ustanove danas se samo inicijativno okupilo oko 70 radnika koji očekuju isplatu januarske plate. Radnici kažu da će istrajati u svojim zahtjevima i pored pritisaka koji stižu između ostalog od strane aktualnog rukovodstva. Pravični pritisci od juče, od kako smo najavili ovaj informativni skup, da se taj skup ne održi. Pritisci su uglavnom od menadžmenta ustanove, a boga mi i od nekih faktora iz Banja Luke, ne bih da navodim koji. Direktor bolnice kaže da ne zna koji su se radnici okupljali i ističe da zvaničnog sindikalnog okupljanja nije bilo. Poručuje da su radnici u protekloj godini dobili 12 plata, da su u januaru i februaru dobili 2, a da su posljednju platu primili 27. februara. Razloga za nezadovoljstvo radnika nema, tvrdi aktualni direktor, na optužbe da je vršio pritisak na njih da se ne okupljaju, odgovara. Ljudi koji su spremni da mimo sindikata, znači mimo zvaničnog sindikata, mimo predsjednika sindikata Sarajevsko-Romanijske regije, mimo predsjednika sindikata zaposlenih u zdravstvu, organizuju takvu stvar. Razumijete, ja od njih očekujem da vam kažu i mnogo ružnijih stvari od tog. Ja sam siguran u to, apsolutno siguran, da s naše strane nije bilo nikakvih pritisaka. Mi protiv sindikata nemamo ništa, ali protiv nekih neformalnih grupa za koje ne znamo kakvu politiku sprovode, ni poslovnu, ni bilo koju drugu, imamo i mislimo da je to neprimjereno. Radnici imaju obećanja da će im u toku dana biti isplaćena plata. Ukoliko ne dođe do toga, nova informativna okupljanja najavljuju već za ponedjeljak.